بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. U ovom predavanju, inshallah, i u eventualno sljedeća dva predavanja ću govoriti o sunnetu poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem i tome kako trebamo sunnet poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem shvaćati i kakav odnos prema sunnetu njegovu trebamo imati. Vi dobro znate da je sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, što je kazao, što je svojom šutnjom odobrio, te njegove moralne osobine koje su nam opisali njegovi ashabi radijallahu anhum. E sada, kada taj sunnet pogledamo i kada pogledamo njegov značaj, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Lekad terektu fikum emreini, ma in temesektum bihima lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati." Ostavio sam vam dvije stvari koji ako se budete držali nikada nećete poslije mene zalutati. A to je Allahova knjiga i moj sunnet. Dakle, da bi muslimani bili pravi muslimani, ili da bi mogli ostvariti hilafet na zemlji, sunnet ima ili izuzetno veliki značaj. Međutim, i razumijevanje tog sunneta i pravilan odnos prema njemu su izuzetno značajni i jedino ako pravilno razumijemo sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem i imadnemo ispravan odnos prema njemu, jeli, mi ćemo moći se time sunnetom okoristiti i to okoristiti se na pravi i ispravan način. Sunnet kao sunnet je prije svega praktični tumač Allahove dželešanuhu knjige i praktična primjena propisa koje je Allah dželešanuhu propisao u Kur'an Kerimu. I ili primjena tih propisa u stvarnosti, u realnosti. Jer i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, jeli, su bili ljudi, realni ljudi koji su, jeli, te propise, taj sunnet poslanikov koji su uzimali od poslanika, primjenjivali. Jeli, to je živi primjer primjene Kur'ana Kerima. Aisha radijallahu anha je rekla da je poslanikov sallallahu alejhi ve sellem moral bio Kur'an. Što to znači? To znači, jeli, da je praktična primjena Kur'ana Kerima i moralnih propisa koje Kur'an Kerim propisuje u stvari, jeli, bilo ostvareno kroz samu ličnost poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko želi da upozna, jeli, praktični program islama, jeli, praktično kako islam treba primjenjivati, to se jedino može, jeli, učiniti kroz poznavanje i upoznavanje sunneta poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem. Pazite, mi danas u svijetu, a bilo je to i u prošlosti, imate različitih vidova i načina borbe protiv islama.
jedan od vrlo perfidnih načina borbe na koji ponekad nasjednu i muslimani jeste da se kaže ili imamo mi Allahu Đelešanuhu riječ Kur'an i Kerim, to je nama dovoljno, šta će nam šta drugo. Tako da danas u svijetu imate pokreta na primjer sljedbenici Kur'ana, jedan od tih pokreta Ehlul Kur'an, gdje imate šejhove sa onim velikim turbanima i puno sljedbenika njegovi koji i bradu nose, a koji bilo svjesno ili nesvjesno na najperfidniji način se bore protiv islama. Jer kada ostavite sunnet, onda ste ostavili većinu islama. Jer islam je kao kompletan jedino ako imate Kur'an i sunnet. Zašto? Zato što je sunnet praktični primjer i tumač Kur'an i Kerima. Allah Đelešanuhu mnoge propise u Kur'an i Kerimu spominje općenito. Jel u općem smislu? Allah Đelešanuhu kaže: Ja i haladina amenu akimu salate ve atu zekate. Ovi koji vjerujete, obavljajte namaz i dajte zekat. Međutim, nije u Kur'an i Kerimu objašnjeno kako čovjek da klanja namaz. Koliko ima namaza? U koja vremena se klanjaju? Šta se na kom rekatu uči? Koliko ima rekata? Tako dalje. Niti je objašnjeno kome, na koju imovinu se sve daje zekat. Koliki su nisabi za pojedinu vrstu imovine i tako dalje. Sve je to objašnjeno i pojašnjeno sunnetom poslanikovim sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome, ne može se biti musliman bez sunneta poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem. Ako imamo u vidu da propisi islama obuhvataju kompletan čovjekov život, jeli obuhvataju čovjekov život od njegova rođenja do njegove smrti, obuhvataju sve aspekte čovjekovog rada i ljudskih aktivnosti, jeli sve što čovjek radi od trenutka kada jeli ustane pa dok ode na spavanje, pa i čak i kad spava, jeli te njegove aktivnosti su u vezi sa određenim propisom. Bilo da je to obaveza, bilo da je vađib, jeli manja obaveza, bilo da je sunnet, jeli mendub, bilo da je samo dozvoljeno, bilo da je haram, bilo da je mekruh i tako dalje. Znači, kompletan čovjekov život ti propisi obuhvataju. Dalje, obuhvataju kako tijelo, tako i ljudsku dušu. Jeli, ono što je vidljivo i ono što je nevidljivo. I ono što ljudi govore i ono što rade. I ono što u svojim namjerama imaju. Sve to, jeli, objašnjenje za to i tako dalje, uveliko nalazimo upravo u sunnetu poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem. Prema tome, sunnet je izuzetno značajan i jeli njemu poslije Kur'ana i Kerima odmah treba jeli posvetiti najveću pažnju. Ali kako sam rekao, tom pristupu sunnetu treba jeli znati kako tom pitanju pristupiti i kako sunnet razumijevati. Ako gledamo jeli
Kur'ansko-sunnetski pristup ovim prethodnim pitanjima koje smo spomenuli, a koji se odnose jeli, na čovjekov život i jeli, ako izdvojimo i sam sunnetski pristup tim pitanjima, možemo primijetiti i očito vidjeti da je da sunnet sadrži uravnotežen program, izbalansiran program u vezi sa svim ovim pitanjima. Ili, ako pogledamo kako sunnet ili ono što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, uradio ili šutnjom odobrio, jeli ima odnos prema čovjekovoj duši i prema tijelu, vidjet ćemo da je to izbalansiran odnos. Ili ne daje se prednost niti duši, niti tijelu. Znači i jednom i drugom treba posvetiti pažnju. Isto tako, kada se radi o odnosu između ili razuma ili i čovjekovi emocija i tako dalje, između dunjaluka i ahireta, jeli ne daje se prednost dunjaluku nad ahiretom, nego se želi, jeli sunnet nas uči da postignemo i jedno i drugo sukladno jeli Allahovoj dželešanuhu naredbi, da čovjek kroz svoja dunjalučka djela jeli postiže ahiret, ali da ne zaboravi i svoju ulogu na dunjaluku. Isto tako po pitanjima jeli, onoga što je gajb, nevidljivo, i onoga što je vidljivo, po pitanju odgovornosti i slobode pojedinačne, džematske i tako dalje. Prema tome, ovaj program je, kako mi to kažemo, jeli, umjereni program koji je Allah dželešanuhu dao ovome ummetu. Jeli bez pretjerivanja niti podbacivanja. Znači onaj jeli umjereni put kako nas Allah dželešanuhu naziva ummetun vesatun. Otuda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio i skrenuo pažnju na jeli pretjerivanje ili zanemarivanje i podbacivanje. Jeli kako je pokuđeno ili možda grije ili možda i veliki grije ako čovjek izostavi, zanemaruje svoje obaveze, svoje dužnosti, isto tako može biti pokuđeno, može biti grije, može biti veliki grije ako čovjek u određenim stvarima pretjeruje. Vi jeli, znate da je, na primjer, obavljanje namaza farz, dužnost. I da se ne može jeli, biti musliman bez izvršavanja tog rukna islama. Međutim, kada bi čovjek posvetio se samo namazu i samo klanjao, jeli i dan i noć samo na namazu bio, bi li on bio griješan ili bi imao sevapa? Bio bi griješan. Možda čak i da mu se, ne samo da ne bi imao nikakvog sevapa za to, nego možda bi se tretirao kao veliki griješnik. Jer bi on time, tim svojim postupkom, zapostavio mnoge svoje obaveze, svoje dužnosti koje ima i prema svome oku da se naspava, i prema svome tijelu da se odmori, i prema svojoj porodici kojoj treba opskrbu zaraditi i tako dalje i tako dalje. Prema tome, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je svojim sunnetom upozorio na te momente, upozorio muslimane jeli da ne pretjeruju niti da podbacuju.
Jedan od primjera možda koji je mnogima od vas poznat i jeste postupak jedne grupe ashaba koja kada je pitala poslanikove žene za ibadet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem, osjetili su kao da oni malo ibadet čine. Ili da je to u odnosu na ibadet koji čini poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to što oni rade izuzetno malo. Pa je, neki su rekli, vala, mi ćemo stalno klanjati neki, ili mi ćemo stalno postiti, neki su rekli nećemo se nikada ženiti, tako dalje. I kada je to došlo do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on ih je ukorio i rekao da on klanja, ali se i odmara, ili i posti, ali i ne posti, a on se i ženi. Na kraju, ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izrekao jedno pravilo u kom on kaže: "Man ragiba an sunnati falaysa minni." A onaj ko ne voli moj sunnet nije od mene. Prema tome, njegov sunnet, iz njegovog sunneta možemo naći primjere direktne ili indirektne za većinu slučajeva s kojima se mi u životu suočavamo. I da nekada, u većini slučajeva, da budemo vesela lica, nasmijana lica, da se vape zarađujemo time što ćemo s osmijehom svoga brata pogledati, dočekati i tako dalje. Ili onda kad se krše Allahovi dželešanovi propisi, da se naljutimo, da se da nas ljutnja obuzme, da se na našim licima to osjeti i tako dalje i tako dalje. Ali u svakom slučaju, u svemu tome, sve to treba da bude u granicama koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio, a to da ne bude niti pretjerivanja, niti podbacivanja. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Abdullaha ibn Amra da puno posti i da puno klanja i da puno uči Kur'an, on ga je upozorio i uputio ka umjerenosti, rekavši mu: "Inne li bedenike alejke hakkan." Ili tvoje tijelo ima pravo prema tebi, odnosno ti imaš obavezu prema svome tijelu. "Veli ajnike alejke hakkan." Ili imaš obavezu prema svome oku. "Veli ehlike alejke hakan." Imaš obavezu prema svojoj porodici. "Veli zeurike alejke hakan." Imaš obavezu prema svojim gostima. Ovim riječima, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Abdullaha ibn Amra uputio ka umjerenosti. To jeste da svoje obaveze koje čovjek ima rasporedi umjereno, tako da sve te obaveze izvrši i da nigdje ne podbaci, normalno u granicama svojih mogućnosti. Bilo bi pogrešno da čovjek prihvati se određenog dobrog djela i pretjerano ga izvršava, a da zapostavi sve ostalo. Kako imamo obavezu da se odmorimo, da odspavamo, isto tako imamo obavezu i da radimo. Kako imamo obavezu da porodicu svoju izdržavamo, tako imamo i druge obaveze, bilo prema svom organizmu, bilo prema
ili drugim ljudima. I svakome treba izvršiti, odnosno dati ono što ta obaveza od nas iziskuje, i ne smijemo bilo šta od toga zapostaviti. Sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem i razumijevanje tog sunneta, odnosno pravilno razumijevanje tog sunneta, jeste kroz činjenicu da program koji sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem nudi jeste olakšavanje i širokogrudnost. Jedna od osobina poslanikovi sallallahu alaihi wa sallam spomenutih u Tevratu i Inđilu, a koji navodi Kur'an, jeste ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Sura Al-A'raf 157. ayat. U ovom ayetu se za poslanika sallallahu alayhi wa sallam kaže da on njima naređuje ono što je ma'ruf, što je dobro, što je korisno, što je ispravno, što je dozvoljeno, a zabranjuje im ono što je munker, što je pokuđeno, što je loše. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ. Čini im dozvoljeno ono što je dobro, što je korisno, a zabranjuje im ono što je ružno, što je loše, što je štetno. I skida sa njih terete i okove koji su im bili natovareni. Naime, Allah Đelešanuhu je prijašnje narode zbog neposlušnosti ponekad kažnjavao time što im je određivao određene propise, jeli, koji su bili teški. Kur'an je te propise dokinuo. I dolazak poslanika sallallahu alejhi ve sellem i objave, jeli, značilo je dokidanje tih propisa i skidanje tih okova i tereta. Sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem, u njemu nema nešto što je teret za njegove sljedbenike, nešto što je opterećenje za ljude. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je, kako on sam kaže, innama ana rahmetun muhda, u hadisu koji je zabilježio Hakim i rekao da je sahih, a s njim se složio Zehebi. Ja sam, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, milost koja vam je data kao poklon. Allah Đelešanuhu kaže: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Mi smo te poslali kao milost svjetovima. Sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: إِنَّ اللَّهَ لَمْ يَبْعَثْنِي مُعَنَّتًا وَلَا مُتَعَنِّتًا وَلَكِنْ بَعَثَنِي مُعَلِّمًا مُيَسِّرًا. Kaže: zaista me Allah Đelešanuhu nije poslao zahtjevnim, niti tvrdoglavim, nego me je poslao kao učitelja i onoga koji će olakšati. Mujesir. Hadis bilježi Muslim.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Ebu Musa'u i Muaz ibn Džebelu kada ih je poslao u Jemen: Yusren ve la ta'assuren. Ili olakšajte, nemojte otežavati. Ve bušren ve la tenefuren. Ili obveselite, nemojte razgoniti. Ve tata'avu'an ve la tahtelifan. Dobrovoljno, a ne nasilno. Ili hadis bilježi i Buharija i Muslim. Svome umetu je također ostavio poruku poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Jesiru ve la tu'siru ve beširu ve la tunfiru. Olakšajte, a nemojte otežavati, i obveselite i nemojte rastjerivati. Hadis bilježi Buharija i Muslim. Iz ovih hadisa razumijemo i ajeta da sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem uči nas da se ljudima olakša i da je to prioritet. Pazite, ovo vrlo često poneko shvati pogrešno. Ovo ne znači kršenje Allahovi dželešanuhu propisa da bi se ljudima olakšalo, ne. Nego u Allahovim dželešanuhu propisima, kod tumačenja Allahovi dželešanuhu propisa, ako imamo dokaz koji je validan, koji je vjerodostojan, na koji se možemo osloniti i na ispravan način ga protumačiti, i kada nakon toga ili u tom dokazu imamo mogućnost da protumačimo nešto što u čemu će biti ljudima olakšanje, tako treba postupiti. Vrlo često neki muslimani shvataju da ono što je teže, tumačenje koje je teže, da je to bliže duhu Islama i tako dalje. To ne mora da bude tačno. Jer iz prakse poslanikove sallallahu alejhi ve sellem, njegovih postupaka i činjenice da, kako Aisha radijallahu anha kaže, ma huire Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bejne emrejni illa htare ej serehuma, ili poslaniku sallallahu alaihi wasallam nisu bile stavljene na izbor dvije stvari, a da nije uzeo ono što je lakše. Iz toga razumijemo da je Islam taj, odnosno da je sunnet taj koji želi ljudima da olakša. Ukoliko nešto od ovoga nije jasno, kad završimo predavanje, inšallah, pa da to pitanje malo više pojasnimo. Kako muslimani u cijelosti trebaju da se odnose prema sunnetu poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem? Sunnet je, kako smo rekli, opći program i pojedinačni program za život muslimana, kako jedinke, tako i muslimanskog društva, i predstavlja praktično tumačenje i primjenu Kur'ana i Kerima. Sve što je uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je tumačenje Kur'ana i Kerima. I muslimani normalno trebaju da sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem poznaju. Alhamdulillah, posebno u periodu kada je sahva islamska se pojavila, kada su se muslimani malo probudili, kada su se vratili nauci i tako dalje, počelo je i interesovanje muslimana za sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem.
Međutim, kod vraćanja ka sunnetu, nastojenju da naučimo da spoznamo sunnet, trebamo da znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio opći program i pojedinačni ili program za život muslimana kako jedinke, tako i muslimanskog društva i predstavlja praktično tumačenje i primjenu Kur'ana i Kerima. Sve što on, je uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je tumačenje Kur'ana i Kerima. Muslimani normalno trebaju da sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem poznaju. Alhamdulillah, posebno u periodu kada je sahva islamska se pojavila, kada su se muslimani malo probudili, kada su se vratili nauci i tako dalje, počelo je i interesovanje muslimana za sunnet poslanikov sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, kod vraćanja ka sunnetu, nastojenju da naučimo da spoznamo sunnet, trebamo da znamo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio nas na da tako kažem, tri vrste ljudi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sahih hadisu kaže: "Yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu yanfuna anhu tahrif al-alim wa intihal al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin." Kaže: "Ovu nauku, to je sunnet, će nositi pravedni ili svih generacija i otklanjat će pogrešna tumačenja fanatika, onih koji laži izmišljaju i nepravilno iz svoga neznanja to tumače." To znači da oni koji, da tako kažem, barataju sa sunnetom i u ovo naše vrijeme, imate one koji njegova tumačenja ili sam sunnet pokušavaju da izvrnu, da pogrešno protumače, da pripišu mu nešto što nije, da nešto izbace i tako dalje. Imate onih koji svjesno na sunnet lažu, ubacuju hadise, izmišljaju hadise i u prošlosti, možda i sada. I imate one koji iz svoga neznanja sunnet pogrešno tumače. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da će učeni u sunnetu biti ti koji će pogrešne pristupe ka sunnetu objašnjavati, uklanjati i tako dalje. Prvo, na što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio, jeste da će biti oni koji će iskrivljavati sunnet time što će pretjerivati. Allah Dželešanu kaže: "O ehlu kitabije, nemojte pretjerivati u svojoj vjeri." To je u suri El-Maide 77. ajet. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kaže: "Iyyakum wal guluw fi din. Fa innama halaka man kana qablakum bil guluw fi din." Čuvajte se pretjerivanja u vjeri, jer zaista su propali oni koji su bili prije vas zbog pretjerivanja u vjeri. Isto tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Halakal mutanatti'un."
To je rekao tri put hadis bilježi Muslim od Ibn Mesuda radijallahu anhu. Kaže da budu upropašteni oni koji su sitničari i cjepidlake. Tako da jeli vrlo često mnogi muslimani u želji da opravdaju jeli neke svoje ekstremne ideje, ekstremna mišljenja, oni pristupaju jeli pogrešnom tumačenju sunneta i prakse poslanikove sallallahu alaihi wa sallam, i ili to takva pojava se dešava i u prošlosti i u naše vrijeme. Bilo je ili u prošlosti i u naše vrijeme oni ili na koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio, a to su ili oni koji žele ubaciti u sunnet, reći da je od sunneta da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako rekao, uradio i tako dalje, a to u stvari nije istina. Doduše jeli ti takvi su znali da ne mogu jeli Kur'an izmijeniti. Vi znate da Kur'an se ne može izmijeniti jer je Allah Dželešanuhu rekao da će Kur'an sačuvati. Ali su oni pokušali u sunnet da ubacuju, da izmišljaju, da stavljaju lažne hadise i tako dalje. Doduše islamska ulema je na vrijeme tu opasnost uočila, tako da hadise nisu primali i bilježili i tako dalje, nego sa senedom. Tačno se zna jeli ko od koga prenosi, jeli kakve su te osobe, da li su dobro pamtile, da li su bile povjedljive, da li su jeli bile iskrene i tako dalje, jel se moglo od njih prihvatiti ono što kažu ili nije moglo. Tako da jeli taj sened je sačuvao sunnet od ubacivanja onoga što nije osunnet. I mi znamo jeli na osnovu toga koji su hadisi sahih, koji su znači vjerodostojni, koji nisu vjerodostojni, koji su izmišljeni i tako dalje. Vrlo često je znalo se desiti da neki fini musliman izmisli određene hadise s ciljem da uradi neko dobro djelo. Na primjer, jedan je sastavio hadise koji govore o vrijednostima pojedinih kuranskih sura. I za svaku suru je napisao kako je ona vrijedna, zašto je vrijedna i zašto je treba učiti. Ili sve je izmislio. I kada su ga pitali zašto se to uradio, on je rekao, pa kaže, vidim da ljudi su zapostavili Kur'an, ne uče ga, pa hoću da ih potakne. Normalno, je li takav pristup je sigurno pogrešan, jer poslanik sallallahu alaihi ve sellem je rekao, men kedzebe alaihe muta'ammiden, fel yatabawwa maq'adahu minan nar. Ko na mene svjesno slaže, ili neka gleda sebi mjesto u vatri. Dalje imamo vrlo često na što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozorio, da ljudi tumače hadise poslanikove sallallahu alejhi ve sellem na način koji nije utemeljen na naučnim osnovama. Na taj način jeli takvim tumačenjem se krivi slika o islamu. Jeli to se dešava od onih koji jeli nemaju u tom polju dovoljno znanja, ne razumiju dovoljno suštinu islama, ne razumiju duh islama, ne razumiju cilj šerijeta i jeli cilj objave Allahove Dželešanuhu vjere. To se vrlo često dešava. Većina sekti, one koji su jeli otišle daleko od islama i koje su se odvojile od umeta islamskog, bilo u akidetu, bilo u šerijetu, jeli
propala je i otišle su te grupe zbog pogrešnog tumačenja. Ibn al-Qayyim rahimahullah u svojoj knjizi Ar-Ruh kaže: ono što je prenešeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem treba da se razumije alejkum selam onako kako je on smjerao, ili da se razumije onako kako je on želio da to ima značenje, bez pretjerivanja ili umanjivanja tih značenja. Kaže, ne treba njegove riječi tumačiti značenjima koje te riječi ne znače, koje ne mogu ponijeti. Niti ta značenja treba skraćivati od onoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio i namjeravao, ili da njima objasni i obejani. Kaže, za postavljanjem toga i skretanjem sa tog pravca, kaže, mnogi su otišli u stramputicu čije loše posljedice ili zna samo Allah dželešanu. Kaže dalje Ibn al-Qayyim, pogrešno razumijevanje onoga što je Allah dželešanu objavio i ili onoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao je osnov svake novotarije i zablude koja se pojavila u islamu. Kaže, šta više, čak šta više, kaže, to je ili razlogom svake greške koja se desila u akidetu i u fiksko-pravnim propisima. Prema tome, razumijevanje sunneta poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem sa naše strane ili treba da bude u duhu onog značenja koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem htio da kaže. A kako to možemo znati? Ili to možemo znati na osnovu pravila, principa koji su uspostavljeni i koji se koriste pri tumačenju šerijatskih tekstova. Bilo da se ti principi odnose na jezičku stranu, a bilo da se odnose na neke druge aspekte. Oni koji se bave sunnetom, koji proučavaju sunnet, ili koji žele da hadise koriste u dokazivanju, moraju voditi računa o sljedećem. Prije svega, trebaju da budu sigurni, da utvrde da li je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, odnosno da li je hadis sahih, da li je on vjerodostojan u skladu sa ili principima koje je islamska ulema u tom pogledu postavila, i da njegovu vjerodostojnost ili provjeri kako po pitanju samoga teksta, tako i po pitanju sevreda prenosilaca. Ili po tome čovjek može znanje steći uzimajući i pitajući one koji su učeni u toj grani u ilmu l-hadisu. Drugo što treba voditi računa jeste da se sam tekst pravilno razumije, jeli u skladu sa značenjima koje taj tekst nosi sa jezičke strane. Znači, šta te riječi u arapskom jeziku znače. Zatim, da se to razumije u kontekstu onoga i okolnosti u kojima je taj hadis izrečen. Da se taj hadis razumije u vezi sa uzrokom
i razlogom da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili određeno djelo uradi ili određene riječi kaže, da se ili tumači u korelaciji, u vezi sa ostalim šerijatskim tekstovima. Da me bolje razumijete, pogrešno je uzeti jedan hadis i ili tumačiti ga ne gledajući druge šerijatske tekstove koji govore o istoj temi. Znači, da bismo mogli pravilno protumačiti određeni hadis, nije dovoljno da znamo samo šta on jezički znači, nego moramo znati je li i ostale tekstove, bilo iz Kur'ana, bilo iz Sunneta poslanikova sallallahu alejhi ve sellem, koji su u vezi sa tim hadisom, koji govore o istoj temi. Dalje, trebamo znati je li zašto je, da li postoji razlog zbog kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem taj hadis rekao. Jeli, i sve to kada imamo, onda možemo pravilno protumačiti hadis, normalno opet gledajući ona opća pravila, duh šerijata i tako dalje. Mislim, to je jedan komplikovan proces koji jeli, zahtijeva, da tako kažem, jednu kompletniju ličnost u pogledu mnogih znanosti, kako bi osoba mogla jeli, pravilno da određeni hadis protumači. Jer ako, kako sam vam rekao, ako uzmemo hadis, onako odvojimo ga samog i tumačimo ga čak na osnovu samo njegovog jezičkog značenja, vrlo često, vrlo lahko možemo hadis pogrešno protumačiti i pogrešno shvatiti. Dalje, na primjer, kod tumačenja hadisa, ili mora se voditi računa, ili da li je to što je došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem došlo u smislu dostavljanja objave ili nije, da li ima svoju trajnost ili je to važilo privremeno, da li se odnosi na sve ljude ili na određenu skupinu ljudi i tako dalje i tako dalje. Ima puno toga jeli, što treba znati, poznavati da bi se hadis mogao pravilno razumjeti i protumačiti. Dalje treba voditi računa o tome da li postoji neki drugi šerijatski tekst koji je prividno kontradiktoran ili određenom tom hadisu. Jer može biti tamo neki drugi hadis koji je ili taj hadis stavio van snage, derogirao ga. I kad bi mi jeli, taj hadis primijenili u praksu, mi bismo primijenili u praksu nešto što je ili propis koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem derogirao, odnosno stavio van snage. Jeli, to su ovako samo neki aspekti koje čovjek treba ili poznavati, razumijevati da bi imao pravilan odnos prema sunnetu, da bi sunnet mogao pravilno razumjeti i pravilno protumačiti. Kada sam govorio, na primjer, o momentu tom da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao tendenciju da sve ono što ili može olakša ljudima, otuda kada tumačimo njegov sunnet, njegovu praksu, gdje god postoji mogućnost ili na osnovu šerijatskih dokaza ili koji su pravilno protumačeni, oni koji tumače ili sunnet trebaju se potruditi da ga protumače na način koji ljudima olakšava, a ne otežava. Hada wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad. Možemo poslije, ako bude poslije jacije, da
ako ima pitanja po ovome, da o njima porazgovaramo. Ako vam nešto nije jasno ili da o tome raspravimo i da to dobro pojasnimo. Jer je ovo, čini mi se, vrlo važno pitanje, znate. Posebno i danas među muslimanima, u islamskom svijetu, ili među džematima, među pokretima i tako dalje, imate različite pristupe sunnetu. I posebno, na primjer, po pitanju olakšavanja i otežavanja. Jeli, imate možda ponegdje pristup onih koji smatraju da ono sve što je teže, jeli, kako sam rekao, da je to islamski i bliže islamu. A imate s druge strane one koji normalno na osnovu dokaza sve ono što je lakše, kažu da je to sunnet i da to treba prakticirati. Tako da te dvije tendencije postoje, postojale su i u prošlosti, a postoje i i danas. Mislim da tendencija koja ljudima olakšava, a ne otežava, je bliža sunnetu poslanikovom sallallahu alejhi ve sellem. Normalno, to olakšavanje ne znači zapostavljanje šerijatskih propisa ili izbjegavanje šerijatskih propisa ili tako nešto slično. Ne, nego to olakšavanje znači isto tako striktna primjena sunneta poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem.